Cilj otvaranja zvanične prezentacije ovog javnog preduzeća je postizanje kvalitetne i efikasne komunikacije prevashodno ka građanima, ali i svim subjektima koji su uključeni ili žele da se uključe u rad direkcije i projekte koje ona realizuje. Živimo u vremenu kada su informacije dobile veliki značaj i ulogu u društvu. Kroz sva javna glasila obaveštavamo građane o aktivnostima koje sprovodimo, a koje su u nadležnosti direkcije za izgradnju i verujemo da ćemo na taj način, radom, ali i svojom otvorenošću ka svima, kroz javnu dostupnost informacija, još jednom pokazati da smo rešeni da u saradnji sa opštinskom upravom uradimo što više za interese građana, poručio je direktor direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Sajt je urađen po poslednjim standardima web dizajna i u skladu sa vizuelnim identitetom direkcije za izgradnju. Na sajtu će biti dostupne i sve informacije o javnim nabavkama na koje zainteresovane firme mogu da se jave.